Pa ovo je tradicionalna trka Kupa Srbije u planinskom biciklizmu koja se održava ovdje u Sokomanji već 7. put po redu. 18. septembra je dakle trka, u 11 sati je početak. Start cilj, baš se nalazimo na startu cilju trke. U 11 sati voze prvo poletarci i poletarkinje. U pola 12 voze juniori, kadeti i kadetkinje, mlađi kadeti mastersi, hobisti, a otprilike oko pola 1 kreće ona glavna trka gde voze dakle, seniori u muškoj i ženskoj kategoriji i juniori. Kolika je dužina staze? Dužina staze sada 2,3 km. Skratili smo stazu zbog trenutno takve finansijske projekcije za ovaj projekat koji ove godine održavamo. Koliko takmičara će učestvovati na trci? Pa otprilike kao i do sada bit će, računamo, oko 100 takmičara uglavnom iz Srbije, iz cele Srbije, a tamo su stalno gosti iz Crne Gore. Verujemo da će dođu i ovaj put. Odmah nakon trke sledi dodela medalja? Da. Dodela medalja, s tim što neće biti organizovan ručak kao što je ranije bio. Da li će trka zavisiti od vremenskih uslova ili ne? Pa, trka se održava bez obzira da li bude kiša, sneg ili ne znam. Znači, ne zavisi od vremenskih uslova. Moram da kažem da je ove godine na olimpijskim igrama prvi put Srbija imala, odnosno prvi put biciklistički dres se pojavio na olimpijskim igrama u planinskom biciklizmu. To je bila naša Jovana Crnogorac koja je učestvovala u Riju ove godine, koja je isto vozila i ovdje u Sokobanji prethodnih godina. To je zanimljiv podatak. I pozivamo sve, dakle, ljubitelje biciklizma da dođu i da uveličuju našu trku. Dakle, da ponovimo šta put, u nedelju? U 11 sati 18. septembra. Letnja pozornica Vrela. Letnja pozornica Vrela, da.